dobro. Znamo tu kameru, pa što je postavila kamera. Ovo je da se snimila. Ja imam kratke. Kad se vratimo u ono vrijeme, 1991. godine, kada je Rudolf napravio jedno herojsko djelo, tada taj potez je bio naravno prva vijest na dnevniku, ja se sjećam, ja sam ih gledao kod kuće i svi smo dobili nevjerojatnu energiju, snagu, poticaj, moralnu potporu i hrabrost da nastavimo se boriti za neovisnost Republike Hrvatske. Iako je tada situacija na svim ratištima bila jako teška, iako smo se borili i u Vukovaru i borili smo se na svim područjima i nisu bile dobre vijesti ni iz jednog od tog grada, puno smo imali i gubitaka i teritorija, nažalost i gubitaka vojnika. Ono što je Rudolf tada napravio, dao nam istina jedna leđa, dao nam je krila, simbolički rečeno. Mi smo zajedno bili, ja sam dolje bio na terenu, on je bio u zraku i nažalost okončala njegov život. Cijeli Domovinski rat je bio na raspolaganju svoje Hrvatskoj, cijeli Domovinski rat je dao svoje znanje koje nismo imali na petek, nismo imali puno pilota, imali smo nešto aviona, ali nismo imali pilota. I cijeli Domovinski rat je bio u svoju Hrvatsku i u svoj narod, kao što je to rekao da je Hrvat i da on ne želi i ne može pucati po Hrvatima. Rudolf Perešin je jedan od istinskih heroja Domovinskog rata. Nemojmo to nikada zaboraviti. Drago mi je da ovoliko puno ovdje ljudi, drago mi je prvenstveno da su mladi ovdje ljudi i osnovna srednja škola, da uče o svojoj povijesti, da uče o ljudima kao što je bio Rudolf Perešin.